Nadamo se da ove još naredne dvije borbe će nam punjače izgledati. Volio da kole, nisam čuo. Pa šta što je zvon pauza? Evo sad kola borbe kraja. Neće, dobre neke kole pobije. No šta evo je, to je gledalo se. Čadon je izgubio pobjedu.
Ja. Pa ja nije nego nisam bio prije gdje je tako. Na čelo je... E, sad. Pa je, pa ta, je. Dobar vol moj. Ovo ne stače. I njegovo